od osnovnih akaidskih ubjeđenja svakog mu'mina jeste da uzvišenom Allahu pripada vlast nebesa i zemlje i da uzvišeni Allah posjeduje moć kojom može učiniti šta želi i kada želi. Walillahi junudu samawati wal ard. Allahu pripadaju vojske nebesa i zemlje. Uzvišeni Allah azza wa jalla na zemlji u kosmosu ima svoje vojske koje ne zna nego on. وما يعلم جنود ربك الا هو. Vojske gospodara tvoga ne zna niko nego on. Pa uzvišeni Allah azza wa jalla ponekad pošalje svoje vojske, svoje ajete ljudima da ih opomene. Jer im želi dobro. Slao je svoje vojske na narode prije nas. فَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْكُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيَاتِ مُفَصَّلَاتِ فَسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ. Mi smo, kaže, na njih poslali, na Benu Israil, poplave i skakavce i krpelje i žabe i krv. Šta god otvoriš, koju god posao otvoriš, žaba iskoči. Gdje god uđe, žaba. Tako krv, tako posao, uzvišen je, ali krpelje im slavu. Kao opomene. Međutim, neće tu pouku uzeti osim razumom obdareni. A uzvišeni Allah azzurđel kada šalje svoje ajete, svoje znakove ljudima, šalje ih ciljano, ne bili se oni pobojali. وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفَ, kaže uzvišeni Allah u suri Al-Isra. A kaže, mi ne šaljemo naše ajete nego da bi ljude preplašili, da bi se ljudi pobojali, da bi se vratili. Pa da se opet korist od svega toga vrati njima samima. وَهُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِنْ فَوْقِكُمْ أَوْ مِنْ تَحْتِ أَرْجُلِكُمْ أَوْ يَلْبِسَكُمْ شِيعًا وَيُذِيكَ بَعْضَكُمْ بَأْسَ بَعْضٍ. A on je moćan, tabaraka wa ta'ala, on je kadir, da vam pošalje kaznu iznad vaših glava i ispod vaših nogu. Ili da vas u stranke podijeli pa da osjetite žestinu jedni drugih. A sve što dolazi od toga jeste da se čovjek popravi, da se vrati. Kad mekere alledine min qablihim, fe ete Allahu bunjanehum min el kawaid, fe harre alehim u sakfu min feukhihim, o etahum la edhabu min hajtu la ješorum. I oni prije njih su spletkarili, pa je Allah njihove zgrade iz temelja uništio. Pa su im krovovi na glave padali. Tako uzvišeni Allah kaže. Časno je knjizi. I dolazla im je kazna odakle se nisu ni nadali. Pa uzvišeni Allah azzurđel znači pošalje ljudima nešto od svojih ajeta. Nekad su ti ajeti bolni, nekad su samo vidni poput pomračenja sunca i mjeseca. Nekad znaju biti bolni poput potresa, ali time želi da popravi ljude. A od predznaka sudnjeg dana, kako je došlo u hadisu kod Buharije, jeste da će nestajati znanja i da će se povećati broj potresa. Će potresa biti puno česti potresi. I da će biti ubistvo. Harč. Harč je ubistvo onako paušalno. Ideš i ubijaš.
Nije se dopala frizura, ubiješ ga. Upravo kako je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. A kako ide na obavijesti nas kad je to došlo, znači, je li tako? Jer je to objava. Pa će ljudi biti iskušavani. I dobri i loši. Kod Ibn Hibana ima vjerodostojni vajet da je Ajša upitala Allahov poslanice, kada dođu ovaj, te kazne, ima i dobri ljudi među njima. Kaže, kaznom će biti objedinjeni svi. Potom će biti proživljeni shodno svojim nijetima i dijelima. Shodno nijetima i dijelima. Pa kakav razuman čovjek koji iz, ako smijemo kazati, poruke koju mu uzvišeni Allah pošalje iz događaja, uzme sebi ibret pa se promijeni. Narodi prije nas su iskušavani, potresa je bilo od uvijek, ali je bilo puno rijeđe. Jer kako ide prema sudnjem danu, sve je više, to je od predznaka sudnjeg dana. Spominje Ibn al-Imad u svome dijelu Šeteratu Zeheb, Fi ahbari min Zeheb. Prenosi od Ibn al-Džauzija da je rekao, kaže, pogodio je potres Damask. 233. hidžreske godine. Kaže, pa je dosta ljudi umrlo. Ali, kaže, u isto vrijeme pogodio potres i Entakiju. Kaže, pa je tu umrlo puno više ljudi. Srušeno je 2000 kuća. 2000 kuća i poginulo je oko 20.000 ljudi. Znaš što nam to ukazuje? Bravo. Da je puno ljudi bilo u jednoj kući. A desetero najmanje, da kažemo da su svi poginuli. Nemoguće je, pola ih pogine, ostaje i dosta živi. Nisu to bile kuće, to su bile tako kuće koje su bile građene od drveta. A mi znamo da drvo je tako podnosi najbolje potrese. Možda i nije ni pola poginula. Da je u jednoj kući puno ljudi, imali puno djece, jel tako da je živjelo, da je društvo bilo živo. Jer ukras jednog društva su, ili jedne zemlje su ljudi koji žive u njoj. Ali ako nema ljudi, ništa ne vredi. Sve što ima, čeka sudnji dan. I 200 je, kaže, palmi nestalo, kao da nikada nije bilo, zemlja i progutala. Doduše, u vrijeme poslanika, sa osam, nije zabilježen potres. Nije zabilježen potres, nije to spomenuto vjerodostojnim hadisima, osim ono što je poslanik sam najavio, znači kao predznake sudnjeg dana o potresima, ali nije znači zabilježeno da je bilo potresa. Prvi potres koji je desio se u vrijeme Omara. Tako je zabilježio imam el-Bejheqi u svom dijelu Esrun al-Kubra. I zabilježio da imam ibn Abi Dunja al-Kureši u svom dijelu Lukubat. I imam Nuaym ibn Hammad u svom dijelu Fitan. Ibn Abi Šejbe u svom Musannefu i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca ko sunce da se je potres desio u vreme Omara. Pa se popio na mimber i rekao ljudima, kaže, o ljudi, kaže, kako ste se brzo pokvarili. A poslanstvo je tu između mene i poslanika, sada je bio Ebu Bekr, 2,5 godine hilafeta i u nešto hilafeta Omara, koliko je već bilo. Kaže, jeste se pokvarili. Kaže, ako se još jedan put, kaže, ovo desi, kaže, ja ću vas ostaviti, ja izlazim iz Medine. To je ono što je zabilježeno, prvi potres koji je bio zabilježen u islamu, u vrijeme Omara radijallahu ta'ala. Pa su neki učenjaci čak stava da treba, kada su potresi, da treba klanjati. Kao kada je pitanje čega? Pomršenje sunca. Iako ima Malik i Šafija, nisu tog stava. Tog stava su imam Ahmed i imam Ishak, Rahavoj i Ebu Seur i drugi učenjaci. I bio je tog stava Ibn Abbas. Abdurazak je zabilježio sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je Ibn Abbas klanjao u Basri kada je bio potres.
Međutim, nije za to potvrđeno ništa sunneta. To je više analogno pomračenju sunca. I potres kratko traje i u potresu su ljudi u strahu i taj namaz, on se veže za selef. Spominje se nešto od Ibn Mesauda, isto bilježi imam Ibn Munzir, bilježi od Ibn Mesauda da rekao kad vidite nešto od tih ajeta, kaže, pribjegnite namazu. Međutim, nije potvrđeno od poslanika, zato što se nije desio potres u vrijeme koga. Ali nam nije poslanik sasvim ukazao šta ni. Ni, znači, riječima da klanjamo u to vrijeme. Ibn Abbas je čak kod imama Ebu Davuda i kod Tirmizi, kod imama Ahmeda, ima dobro predanje s dobrim lancem prenosilaca, da Ibn Abbas čuo da je jedna od žena poslanika, majka vjernika, jedna od njih, preselila, pa je pao na seždu Allah. Pa kažu, kakva je to sežda? Šta je sežda? Šta znači sežda u ovome slučaju? Kaže, zar nam nije, kaže, poslanik, sal sam rekao, da kada vidimo Allahove ajete, kaže, da Allahu na seždu padamo, da mu se klanjamo. Kaže, a koji je veći ajet od toga, kaže, da umre jedna od naših majki. Međutim, nije zabilježeno od poslanika, sal sam, da je klanjao tom prilikom, niti da je rekao, znači da se klanja. Pa se ne može smatrati sunnetom, osim eventualno postupce ashaba, a postupce ashaba su podložni, jel tako, diskusijama. Iako bi se moglo kazati, ne bi Ibn Abbas klanjao osim da nije znao nešto vezano šta za sunnet. A moglo bi se isto i kazati, radi se o ijtihadu Ibn Abbas. Jedne je prilike ušao Anas ibn Malik kod Ajše, radijallahu ta'ala anha, i sa njim još jedan čovjek. Kaže, majko vjernika, kaže, pričaj nam o potresima. Pa je kazala, kada ljudi ohalale vino, opojna pića, i kada ohalale nemoral, i kada budu slušali pjevačice iznad glava, plesovi, kaže, tada će se reći zemlji, kaže, potresi se. Kako došao Selefa, da je to srdžba, da se uzvišeni Allah tada srdi kada pošalje potres ljudi. Ali to nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Abdullah ibn Hawala, kaže, jedne prilike je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, uzeo moju ruku, kaže, stavio je svoju ruku na moju glavu. I rekao je, kaže, o Ibn Hawala, kaže, kad vidiš, kaže, da je sjedište hilafeta prebačeno u blagoslovljenu zemlju, jeste na Šam, kaže, znaj, kaže, da je tada vrijeme potresa, ezelazil, wal belabil su one tuge, nedaće, nevolje koje snalaze ljude, da je to vrijeme, znači, kaže, nastupilo. Da li je to bilo ili nije bilo, to je pitanje koje bi se posebno dalo analizirati. Da li se može prebacivanje hilafeta u vrijeme Muavije smatrati tim postupkom? Ne može, to je pitanje zasebno. I kaže, tada će sudnji dan biti bliži nego što je ova moja ruka tvoje glavi, a ruka mu na glavi. Potresi su predznaka sudnjeg dana, povećan broj potresa. A Omer nam je dao lijek, Omer nam je kazao razlog toga. Pokvarili ste se živi bili, najbolji. Iako došlo u hadisu kod imama Ahmeda, od Ebu Musa el-Ešari, kaj se da je poslanik, sam nam rekao, kaže, ummeti ummetun merhume, lejse alejha fil ahireti azab, kaže, moj umet je blagoslovljeni umet, moj umet je umet kome su zišen Allah smilovao. Kaže, moj umet nema kazne na ahiret. Azabu hafid dunija, ovdje je njen azab, na dunjaluku. El katlu, vozelazilu, olfitan. Kaže, ubistva i potresi
i iskušenja, fitneti koji će iznalaziti. Pa ovaj umet nema kazne gdje? Na ahiretu. Međutim, ovaj hadis, oko njegove vjerodostojnosti ima priče, neki su ga prihvatili, neki su ga odbacili. A ako bi ga prihvatili, onda bi ga mogli protumačiti onda kako, onako kako radi Ibn Raslan u svome komentaru na Ebu Davudu Sunan. Kada je rekao, kaže, to se odnosi na ashabe. Ummet moj misli na koga? Na svoje drugove, na ashabe. Pa je rečeno općenito, a cilja se znači jedna skupina u tom umetu, to su ashabi koji su definitivno, oni su tako povjerljivi, ovaj, kod nas svi, inša Allah, da njima Allah svima običao dobro i da su oni svi u hajru. Pa je se odnosno na ashabi. Ili neki kažu učenjaci, nije im kazna, nemaju kazne kao što imaju drugi ljudi i tako dalje. Uglavnom, ovaj, nema sumnje da je ovaj umet blagoslovljen, a između iskušenja koja će trpiti do sudnjeg dana jesu pitanje potresa. I kako je samo uzvišeni Allah zaželi milosti prema ljudima? Šta čine i šta rade i kako se ponašaju? I opet je uzvišeni Allah, opet im daje vremena i mogućnosti da se vrate, da se pokaju i da nikad ne bude kasno. Toliko može čovjek biti sin Ademov pokvaren da se drzne i da iziđe i da pali Allahovu knjigu. I Allah mu uzvišeni opet da vremena i mogućnost da se pokaje, da se vrati, da to sve napusti i da bude njegov odabrani rob. Ti da napišeš knjigu i da ti je neko zapali, negdje javno kaže, evo ja palim njegovu knjigu javno, neko bi, Allahu dragi, čini da zemlja proguta, da sabaha ne dočeka. Naravno, kada je pitanje paljenja Kur'ana, svako se pita, ja vjerujem da, kaže, šta ja mogu raditi i šta trebam ja činiti kad vidim da neko pali Allahovu knjigu. Možeš uraditi mnogo. Mnogo možeš uraditi. Možeš biti još ustrajniji u slijedjenju Kur'ana. Da ga još više učiš. Da još više čitaš o Kur'anu, da još više slušaš o Kur'anu, da još više slušaš Kur'an. Da odgajaš svoju porodicu u skladu sa kur'anskim načelima. Da pomogneš školu Kur'ana materijalno. Da pomogneš studenta koji studira kur'anske nauke. Možeš vratiti mnogo. Kur'an je uzvišen i Allah, on će ga sačuvati. On nam je to obećao. Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah ga je objavio i on će ga čuvati. I znači ljudi u tom pogledu ne mogu ga iskriviti, ne mogu ga izmijeniti. A nešto više od toga, to bi trebali raditi oni koji imaju vlast. Međutim, gdje smo mi kao umet općenito? Izići i paliti Kur'an znači izazivati 1.600.000.000 muslimana. Da trebaš izazvati jednu skupinu gdje ima 100 ljudi, to treba izvagati. Da li je to ispravno uraditi i provocirati jednu skupinu, jednu instituciju, organizaciju, jednu fondaciju koja broji 100 ljudi. Kako onda kad ideš jedan kompletan ummet izazivaš? I to bude sve onda, jel tako, čuvano. Službe bezbjednosti su to okolo, jel tako da se. Znači, to podržavaju, tako, države. I dan i noć pričamo. Protiv remećenja smo javnog reda i mira. Protiv ugrožavanja bezbjednosti bilo koga. Protiv bilo čime da čovjek dovodi upitnim redu jednom društvu. A kad iziđe, Boga mi da pališ Kur'an, pa ti si doveo, nisam mu doveo u red, nisam mu doveo u pitanje, javni red umira u jednom društvu, si doveo puno više od toga. Jel ti pališ vjeru? Da si izišao da spalio jednog čovjeka, to je manji grijeh.
Jer si ubio jednu osobu za koju ćeš biti pitan i bit ćeš odgovarat ćeš za nju. I na dunjaluku i na ahiretu. Ali kad izjeći spališ Kur'an, ti si spališ vjeru ljudi. Pokušavaš da je uništiš. Borba protiv istine biva dokazom. Ako imaš nešto što ti ne godi, a nalazi se u Kur'anu, kažeš da te iščistimo. Izbijemo to iz glave. To pogrešno razumijevanje. Ali se ne bori protiv Kur'ana i protiv istine da zapališ knjigu. Ali to je dokaz onih koji dokaza nemaju. Da koristi silu, da koristi moć, nadmoć i sl. Tome.